Poštovani gledaoci, u promenadi za ponedeljak, 2. oktobar, gledat ćete. Fakultet za hotelijerstvo i turizam danas je u amfiteatru tradicionalnim prijemom Brucoša obeležio početak nove akademske godine. Najvažnije mi je da su došla deca ona koja želi da studiraju u Fakultet za hotelijerstvo i turizam. Učenici Vrnjačke gimnazije muzičko-scenskim nastupom obeležili Evropski dan jezika. Ako jezike ne govorimo, onda ne razumemo ni svoju ni tuđu kulturu. Počela 16. olimpijada sporta, zdravlja i kulture trećeg doba, koju je svečano otvorio profesor dr. Andreja Savić, predsednik Saveza penzionera Srbije. Juče na Vrnjačkom groblju sahranjen Stefan Nedeljković. Za predstavu Škola za ljubavnike tražilo se mesto više u Vrnjačkom bioskopu. U Narodnoj biblioteci dr. Dušan Radić otvorena je izložba 6 decenija Mirka i Slavka i edicije Nikad robom. Evropa trofej završen je prošlog vikenda u italijanskom gradu Lignano. Fudbaleri fudbalskog kluba Vrnjačka banja 2014. godište osvojile je prvo mesto i donele pehar u Vrnjačku banju. Fakultet za hotelijerstvo i turizam danas je u amfiteatru tradicionalnim prijemom Brucoša obeležio početak nove akademske godine i dolazak 13. generacije studenata. Tri studijska programa, hotelijerstvo i turizam, zdravstveni turizam i gastronomski menadžment, imaju oko 190 novih studenata. Najvažnije mi je da su došla deca ona koja želi da studiraju u Fakultet za hotelijerstvo i turizam, i praktično usmerenje i hotelijerstvo i turizam i naravno gastronomski menadžment. Mislim da našoj prelijepoj Srbiji je potrebno da uz naše gostoprimstvo tradicionalno imamo i naše obrazovane, da kažemo, stručnjake u hotelima, motelima, restoranima našim i da praktično i ovo što, da kažemo, i naša vlada i naše resorna ministarstva rade kad je u pitanju ekspo i tako dalje, pripremu, da imamo dovoljno stručnjaka koji će to da iznesu na svojim leđima. Fakultet za hotelijerstvo i turizam je najmlađi član univerziteta u Kragujevcu. Studenti, uključujući Brucoše, mogu da koriste sve pogodnosti projekata u kojima učestvuje univerzitet. Iako najmlađi član univerziteta, fakultet u Vrnjačkoj banji je jedini državni fakultet za hotelijerstvo i turizam u Srbiji, koji je u prethodnih 12 godina iznedrio stručnjake o kojima stižu samo reči hvale. Ja bih voleo kad bi i vi i vaši gledaoci pročitali samo sada, da kažemo, veliki broj, odnosno, ja bih rekao, od 100% koliko je dece bilo na praksi, 99% je došlo pozitivnih, da kažemo, lepih mailova upravo od menadžera, od kolega, recimo iz hotela, ne samo naše zemlje, nego iz Hrvatske, Slovenije, Amerike, Turske, Grčke, Kipra i tako dalje. I mislim da mi u stvari smo, zaista dobijemo krila, jer u stvari naša deca, to ću nas budućima reći, osim te teorije koju oni dobiju u našem fakultetu, zaista kroz tu praksu u hotelima, motelima, restoranima, etnoselima i tako dalje, oni zaista sve to uobliče i verujte da kad dođu sa prakse kažu da, uvaženi profesori, da znate da smo i mi nešto pokazali njima, ali mi smo nešto naučili. U muzičkom programu povodom prijema 13. generacije Brucoša učestvovali su profesori muzičke škole Stevan Mokranjac iz Kraljeva, Anuška Nikolić i Aleksandar Jakovljević. Glumac Aleksandar Dunić je sa Brucošima, profesorima i njihovim gostima podelio misli Jovana Dučića o ljubavi zabeleženu u knjizi Blago cara Radovana. Na kraju svečanosti, novim studentima Fakulteta za hotelijerstvo i turizam indekse su predali gosti i starije kolege iz studentskog parlamenta.
Energotehnika, Južna Bačka. Znanje u službi kvaliteta. Gaudeamus igitur, iuven estum sumus. Gaudeamus igitur, iuven estum sumus. Hor vrnjačkih gimnazijalaca pesmom Gaudeamus igitur otvorio svečanost koju je organizovala gimnazija povodom Evropskog dana jezika. Kao i svake godine ili par godina unazad, 26. septembra obeležavamo Evropski dan jezika, ali sticajem okolnosti zbog situacije i u samoj školi ovako i u zemlji, rešili smo da to bude danas. Savet Evrope je pre 22 godine 26. septembra proglasio za Evropski dan jezika. Cilj je da se ljudi širom Evrope ohrabre i zainteresuju za učenje stranog jezika. I ovdje se govore evropski jezici, u našoj zemlji i u našoj školi se govore evropski jezici i sve treba da bude u slavu jezika. Jer ako jezike ne govorimo, onda ne razumemo ni svoju ni tuđu kulturu. Evropa 26. septembra slavi jezičku raznolikost kontinenta sa više od 200 jezika. U Vrnjačkoj gimnaziji učenici, pored obaveznog maternjeg jezika, uče i... Engleski je obavezan prvi jezik i imamo drugi strani jezik, u pitanju je francuski i ruski. Ako dete uči neke druge tipa, italijanski ili nemački, onda polaže razredni ispit. Ali ova tri jezika su u opticaju, što ne znači da deca ne znaju i druge evropske jezike. Latinska poslovica, koliko jezika govoriš, toliko ljudi vrediš, inspirisala je pojedine vrnjačke gimnazijalce da pored jezika koje uče u školi, nauče i neki drugi. Ima onih koji su sad zainteresovani da rade i uče u okviru obogaćenog programa španski jezik, što recimo dugi niz godina nismo imali i eto, lepo bi bilo da se oformi grupa i da imamo i taj španski jezik. U slavu jezika jednog od najstarijih kontinenata, učenici Vrnjačke gimnazije rečju, kreativnošću i muzikom dočarali su raznolikost evropskih jezika i država. Oj, ti pjesna, pjesmka, divička, ti li pisa, ja. Olimpijada sporta, zdravlje i kulture trećeg doba, koja se ove godine odvija pod sloganom Duša je ovu jesen htela, do 4. oktobra održava se u Banji. Vrnjačka Banja je od 2013. godine domaćin najmasovnijeg okupljanja penzionera. Rekordan broj učesnika, 1500, imala je 2019. Juče iz svih okruga Srbije u Banju je stiglo oko 1000 učesnika 16. olimpijade trećeg doba, koji će se nadmetati u pikadu, šahu, brzom hodanju, malom fudbalu i košarci. Skromnije nego prethodnih godina zbog sveukupne situacije u zemlji, olimpijadu je otvorio profesor dr. Andreja Savić, predsednik Saveza penzionera Srbije. Meni je veoma žao što smo zbog ove krizne situacije na severu Kosova u znak solidarnosti i saučešća porodicama tragično nastradalih ljudi smo morali da neke revijalne nastupe zaustavimo. Govorim pre svega o učešću tih najboljih horova penzionera sa nivoa Republike Srbije, najboljeg folklora i još jednog kulturno-umetničkog društva sa Kosova i Metohije. Ali šta je tu? Važno je da jednostavno mi predstavljamo vrlo odgovoran deo društvene zajednice. Mi smo inače penzioneri najdisciplinovanija društvena struktura i mi zaista i razumemo sve probleme sa kojima se država sreće i imamo puno razumevanja za okolnosti u kojima se nalazimo. Olimpijada trećeg doba počela je juče na Svetski dan starih, ujedno najstariji građani Srbije, kojih po poslednjim podacima ima oko 1.700.000, dobili su povećanje penzije za 5,5% i penzionerske kartice, kojima u više od 600 objekata širom zemlje mogu da ostvare popust od 2 do 60%. Ja zaista sa velikim zadovoljstvom moram da istaknem doprinos države, naročito u poslednje dve godine,
jer mislim da su oni prepoznali ko su autentični zastupnici penzionerske populacije. To nisu ova ili ona politička stranka. Mi smo tu i postojimo da posredujemo između ukupne penzionerske populacije i države i mislim da su naši argumenti prihvaćeni, tako da evo ta penzionerska akcija koja sa današnjim danom kreće, a Republički fond, menadžment tog fonda je već sklopio ugovore sa negde preko 650 kompanija, firmi, preduzeće i tako dalje. O olimpijadi trećeg doba Savić kaže. I mi smo zaista tu podigli lestvicu. Znači, za razliku samo nekih sportsko-rekreativnih tih nadmetanja u proteklih 15 godina, mi smo to digli na nivo kvalifikacijonih tih nadmetanja u okruzima širom Srbije. I ubacili smo i brojne kulturne sadržaje, kao što je likovno stvaralaštvo, književno stvaralaštvo, briga za ekologiju i tako dalje i tako dalje. Sportskom infrastrukturom i smeštenim kapacitetima Vrnjačka Banja je mesto koje može da podrži ovako masovne manifestacije, kaže Milutin Dumanović, pomoćnik predsednika opštine. Tako da je i ova manifestacija, a i sama činjenica da nam već više godina unazad poklanjaju poverenje, organizuje upravo ovde u Vrnjačkoj Banji, kao što ste rekli, preko 1000 učesnika je ovde. Ostaće 7 dana, što će u većinom će imati svoje aktivnosti što se tiče sporta, kulture, razonode. Mi možemo samo jednu poruku da im pošaljemo, da im se zahvaljujemo na tome što nam ovoliko godina daju poverenje da Vrnjačka Banja bude njihov domaćin. Nadam se da ćemo to opravdati. Zlatni sponsor 16. olimpijade sporta, zdravlja i kulture trećeg doba je i ove godine Banka Poštanska štedionica, za koju učesnici kažu da je njihova penzionerska banka. Učesnici olimpijade trećeg doba u Banji su kao i prethodnih godina proslavili 1. oktobar, Međunarodni dan starih. Organizovani su i tradicionalni bazar zdravlja, likovna kolonija i bioskop trećeg doba, a olimpijada je počela nadmetanjem u šahu. Stefan Nedeljković iz Zvečana, jedan od trojice ubijenih Srba od strane kosovske policije u okolini Banjske 24. septembra, sahranjen je juče na groblju u Vrnjačkoj Banji. Veliki broj rođaka i prijatelja okupio se juče na Vrnjačkom groblju kako bi na večni počinak ispratili Stefana Nedeljkovića. Sahrani je prisustvovao i direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju, Petar Petković. Prvooktobarsko veče u Vrnjačkoj Banji prošlo je u znaku kvalitetnog smeha. Pozorišna predstava Škola za ljubavnike pred vrnjačku publiku dovela je poznati dvojac Milana Vasića i Milana Kalinića. I ponovo su ova dva glumca uz podršku Jelene Rakočević, Aleksandre Cucić i Bojana Stojčetovića nasmejali punu bioskopsku salu u kojoj se tražilo mesto više. Halo, dobar dan, stan Veroni. Nema niko kod kuće. Niko, apsolutno niko. Pa čim vam se niko ne javlja, znači da nema nikog. Tako je, gospođo. Pardon, gospođice, da. Ja sam tu. Ja jesam, da. Posluga. Jeste, gospođice, ja sam posluga. E pa, nov sam od skoro, zato ne znate, da. Italija, početak 60. godina prošlog veka. Supružnici upadaju u bračnu kolotečinu. Potreba da se iz nje izađe po svaku cenu dovodi do odluka koje menjaju živote.
Na prvi pogled, sasvim obični bračni problemi pretvaraju se u komične situacije. Služavka, kućni prijatelj, advokat i profesor priču dovode do usijanja kada se ispostavi da su svi nosili maske i krili svoje pravo lice. Pa ko je to meni došao? I stvarno, Tomazo, nije prošlo 3 sata i 5 minuta. Etonje, ne, divna žena. Milan Vasić i Jelena Rakočević publiku su vratili u vreme kada je nemoguće bilo moguće. Milan Kalinić izazivao je smeh bez ijedne izgovorene reči, dok su Aleksandra Cucić i Bojan Stojčetović podsjetili publiku da i negativci mogu da budu najveći pozitivci na kraju. Pozorišni komad Škola za ljubavnike je predstava koja komediju vraća na daske koje život znače. U Narodnoj biblioteci dr. Dušan Radić otvorena je izložba 6 decenija Mirka i Slavka i edicije Nikad robom. Autori izložbe o superherojima stripa bivše Jugoslavije su Miroslav Stašić i Dejan Lučić. Kažem samo da smo mi na ideju došli zahvaljujući jednom tekstu Vase Pavkovića, našeg poznatog propagatora i teoretičara stripa i vrlo bitne ličnosti za srpsku kulturnu scenu u časopisu Vreme, gde je on podsetio širu javnost na to da je ove godine 60 godina od pokretanja edicije Nikad robom. Nikad robom bio je skromno opremljen serijal od 32 stranice koji je u jednom trenutku imao i tiraž od 200.000 primjeraka. Edicija koja je glorifikovala nacionalne junake, ako tako sad mogu da kažem, i deca su odrastala učeći se na, to je jako, ja mislim, dobro. Mene, ono što mene zanimalo i nešto sam malo napisao u kratkom u tekstu za katalog izložbe, meni je sam naslov edicije Nikad robom vrlo interesantan i mislim da sad stvarno dobija na značenju. Edicija Nikad robom izlazila je od 1963. do 1977. godine u Dečijim novinama, gdje je radio i naš sugrađanin Milan Nikodijević. Lično je poznavao Srećka Jovanovića, autora Mirka i Slavka. Mirko i Slavko jesu bili ideološki postavljeno štivo da kroz jedan tako u to vreme s jedne strane popularno, a s druge strane omalovažavan medijum kao što je strip, pokaže tekovine narodno-slobodilačke borbe, ali i ova izložba to pokazuje nešto što Miroslav nije znao. Kroz to su protinjene teme i srpske istorije, od starog veka preko srednjeg pa sve do Prvog svjetskog rata. Ovdje ih nema, bio je neki strip o Novici, junaku iz Prvog svjetskog rata Srbinu, što je bilo dosta problematično. I ono što možda bude kao mala trivija, ja to ne mogu da nađem, sad kad se bude sedio možda ja sam svojevremeno, početkom 80. godine dobio iz Venecuele, ja moj drug je tamo živao, ženio se, žena mu ima rodbinu, dono mi je strip Mirko i Slavko koji su bili četnici. Izložba 6 decenija Mirka i Slavka i edicije Nikad robom je bila deo strip art festivala koji je nedavno prvi put organizovan u Vrnjačkoj banji. Ova izložba u Narodnoj biblioteci dr. Dušan Radić otvorena je do 7. oktobra.
ubedljiva pobjeda rukometaša Gočmerkura u prvoj utakmici koju su igrali kao gosti u novom prvenstvu. Super B Liga Istok Zapad, drugo kolo. Bela Palanka, Gočmerkur 20:32. Poluvreme 11:12. Igrač utakmice Darko Stošić, najbolji strelac Marković, 8 pogodaka. Odličnog rukometaša Gočmerkura, naročito u drugom poluvremenu, kada su u jakom odbranom, ali i kontranapadima, stekli veliku prednost i došli do ubedljive pobede. U prve dva kola rukometaši Gočmerkura imaju dve pobede. Karate. U nedelju u hali sporta u Vrnjačkoj banji, a u organizaciji Srpskog tradicionalne karate federacije, odigrano je prvo kolo prvenstva Srbije i u borbama i u katama i za sve starosne kategorije, od pionira pa do seniora. Učestvovalo je preko 250 takmičara iz 20 klubova. Karate klub Vrnjačka banja bio je tehnički organizator i domaćin i imao je 30 takmičara. Na kraju svoje četvrto mesto u generalnom plasmanu. Prvo mesto u generalnom plasmanu karate klub Zaječar. Stolni tenis. U subotu i u nedelju u Kraljevu održan je jak turnir u stolnom tenisu pod nazivom Kup Kraljeva za sve selekcije. Stolni teniski klub Goč u mlađim kategorijima imao je 8 igrača. Šestorica njih su se plasirali u glavni žreb, a najbolji uspeh je ostvario Miloš Terzić, koji je bio na domak medalje. U nedelju Željko Vlajković osvoje drugo mesto u Dublovima. Fudbalski vikend. Srpska liga Zapad, 7. kolo. Real Podunovci, Zlatibor Čajetina, 1:1. Pantić Strelac. Fudbaleri Reala i dalje, zbog kazne, igraju utakmicu kao domaćini u Gornjem Milanovcu na stadionu Takova. Ugostili su ekipu koja je pre dve godine bila član Super lige Srbije. U jednoj značajnoj borbi i neizvestnoj bili su bliži pobedi, imali su nekoliko šansi u samom finišu. Ipak na kraju nerešeno najrealnije, Real je na 14. mestu 5 bodova. Šumadijsko-Raška zona, 7. kolo, dole nam je opštinski derbi. Tu je dve ekipe iz Vrnjačke banje. Napredak Gračac, Goč 0:3. Strelci za Goč, Pariz, Drobnjak i Stolić. U opštinskom derbiju videli smo zaista kvalitetnu, borbenu, otvorenu utakmicu gde su futbaleri Goča bili bolji u većem delu utakmice. Imali su inicijativu, kontrolu lopte i stvarali su šanse i zaslužno su došli do ubedljive pobede. Goč je sada na 8. mestu 7 bodova, napredak je posljednji bez jednog boda. Raški okrug, 6. kolo, Omladinac Novo Selo, Zvezda Čukovec 4:0. Đorđević, Gavrović, Gočanin i Drenovac, strelci za Omladinac koji je na 8. mestu 7 bodova. Drugi meč, Borac Vraneši, Proletar Pečenog 4:3, Ivan Bošković 2 pogotka, Sejzović i Gočanin, strelci za Borac koji je na 2. mestu 15 bodova. Međuopštinska liga, 6. kolo, Vrnci Popovići, Gruža Vitanovac 0:3, Vrnci 9 na tabeli 5 bodova i Gradska liga, 4. kolo, Mladost Štulac, Grdica 2:2, Mladost na 5. mestu 5 bodova. Mlađe kategorije, 2. kadetska liga Zapadne Srbije, 5. kolo, Goč, Nacional, Novi Pazar 3:0, kadeti Goča 4 pobjede i 1 poraz, 12 bodova. Ženski futbal, Razvojna liga Zapadne Srbije, 5. kolo, Novi Pazar, Krajica Marija 2:3, Krajica Marija ima 3 pobjede i 2 poraza, 9 bodova. I za kraj, zaista isto lepe vesti imamo iz futbala. Još jedan isto rezultat postigli su mladi futbaleri fudbalskog kluba Vrnjačka banja. Naime, na turniru u Italiji u gradu Lignano, 3 selekcije naše ekipe su učestvovale. To je bio turnir pod nazivom Evropa trofej. Odličan rezultat ostvarila je generacija 2014. Ostvarila je prvo mesto i donela je pehar u Vrnjačku banju. Pobedili su ekipe iz Italije, Rumunije, Austrije, Hrvatske. A godišnje 2013. i 2012. plasirali su se među 8 najboljih. Sve čestitke mladim fudbalerima Vrnjačke banje. A mi ćemo u petak najaviti novi sportski vikend. Sponzor vremenske prognoze Vrnjačke radio televizije, apoteke Melem na 3 lokacije u Vrnjačkoj banji, vaš stvarni prijatelj. U Srbiji sutra pretežno sunčano i veoma toplo za ovaj period godine. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 7 do 13, a najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. U Vrnjačkoj banji sunčano, vetar slab promenljivog pravca, temperatura do 24 stepena.
U sredu prepodne pretežno sunčano, posle podne prolazno na oblačenje uz manji pad temperature, vetar slab i umeren, severozapadni, najniža temperatura od 7 do 15, a najviša dnevna od 23 do 27 stepeni. U Vrnjačkoj banji uglavnom sunčano, vetar slab do umeren, severozapadni, temperatura do 26 stepeni. U četvrtak promenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 8 do 13, najviša dnevna od 22 do 25 stepeni. U banji delimično oblačno, jutarnja temperatura od 7 do 12, najviša dnevna od 21 do 24. U večerašnjoj promenadi gledali ste. Fakultet za hotelijerstvo i turizam danas je u amfiteatru tradicionalnim prijemom brucoša obeležio početak nove akademske godine. Najvažnije mi je da su došla deca ona koja žele da studiraju u Fakultet za hotelijerstvo i turizam. Učenici Vrnjačke gimnazije muzičko-scenskim nastupom obeležili Evropski dan jezika. Ako jezike ne govorimo, onda ne razumemo ni svoju ni tuđu kulturu. Počela 16. olimpijada sporta, zdravlja i kulture trećeg doba, koju je svečano otvorio profesor dr. Andreja Savić, predsjednik Saveza penzionera Srbije. Juče na Vrnjačkom groblju sahranjen Stefan Nedeljković. Za predstavu Škola za ljubavnike tražilo se mesto više u Vrnjačkom bioskopu. U Narodnoj biblioteci dr. Dušan Radić otvorena je izložba Šest decenija Mirka i Slavka i edicije Nikad robom. Evropa trofej završen je prošlog vikenda u italijanskom gradu Lignano. Fudbaleri fudbalskog kluba Vrnjačka banja 2014. godište osvojile prvo mesto i donele pehar u Vrnjačku banju